Na površinskom kopu Drmno u oktobru je iskopano 877.201 tona uglja. Od ukupno iskopanih količina za potrebe rada termokapaciteta instalisanih u Kostolcu, isporučeno je oko 95% sitnog uglja. Za 10 meseci rada na kopu Drmno iskopano je 6.850.414 tone uglja. U oktobru je za široku potrošnju izdvojeno i 29.807 tona komadnog uglja, što je zagotovo za 50% više u odnosu na isporučene količine u septembru. Od početka godine za široku potrošnju izdvojeno je 130.684 tone komadnog uglja. Sitan ugalj sa kopa Drmno odvozi se i za potrebe rada termoelektrane Morava u Svilajncu. Za 10 meseci prevezeno je ukupno 179.098 tona sitnog uglja. Proizvodnja uglja je stabilna i u skladu sa potrebama rada i angažovanja termoenergetskih kapaciteta instalisanih u Kostolcu. Rudarskim sistemima za otkrivanje uglja, prema obrađenim podacima o proizvodnji otkrivke, u prošlom mesecu je otkopano 1,9 miliona kubika čvrste mase. Od početka godine otkopano je ukupno 27 miliona kubika čvrste mase.